1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
Dok jedan deo ekipe još uvek ima trening, pri kraju je drugi deo ima oporavak u ledu, nešto što često možemo vidjeti tokom priprema fudbalskog kluba Partizan. Upravo tako, pošto je današnji trening generalno bio nešto intenzivniji, krenuo je sa pokretljivošću na preponama, a da bi se završio sa visoko intenzivnim završnicama, logično je da nakon takvog napora igrači odu i malo odu u led i malo smire noge, da kažemo.
Odu led na koju temperaturu? Minus? Nije minus, ne. Mešavina leda i vode, pa pretpostavljam da je negde oko 6-7 stepeni ta voda, pošto ima dosta leda. I tu će boraviti između 5 do 10 minuta i naravno uputit će se u hotelske sobe da se utople, istuširaju i dalje redom. Kako najmlađi igrači reaguju, pošto pretpostavljam da u mlađim selekcijama nisu imali tu praksu ili pak jesu? Pa pretpostavljam da su u nekom trenutku imali mogućnost da odu u ledenu kupku, ali generalno kada dođu u seniorski pogon, to je da kažemo manje više standardna procedura nakon težih treninga, odnosno nakon utakmica. Još jednom vas pitam, kako su oni juče doživjeli teretanu, odnosno kako su zadovoljni sa njihovom snagom? Sasvim korektno, to je i pokazala neka pripremna utakmica koju smo imali prva, jel tako? Bili su dosta dobri u duelu, što je direktno zavisno od količine mišićne sile, odnosno snage koje igrač posjeduje, tako da za sada to teče svojim dobrim tokom. Da li će oni biti nešto kraći u ledu? Danas 5 minuta, sasvim dovoljno, idu dalje. Dokle idemo sa minutažom? 10 minuta je sasvim u redu za takvu vrstu oporavka. Hvala. Prijetno.